nakon barikada koje su teroristi SDS-a organizovali u Sarajevu aprila 1992. godine, u Sarajevu zavladala jedna psihoza, zavladala jedna nesigurnost i mnogi su mislili da treba preskočiti taj period koji je dolazio, koji se očekivao da će biti jako težak i da treba familije i djecu skloniti iz Sarajeva na sigurno mjesto. Ogromna je bila potražnja za autobusima, za prevozom van Sarajeva na zapad, na istok. Neko je išao na istok, neko za zapad. Centralno se u to vrijeme organizovao se tako da je nudio korisnicima prevoz i prema inostranstvu, i prema Hrvatskoj, i prema Srbiji, sa brojnim autobusima, tako da se autobusi i očiti prevozi su poprimali oblike konvoja. Mogu da kažem da je tu bilo dramatična situacija, da je svaka situacija, svako sjedište imalo svoju priču, svoju tugu, svoju rastanka i tako dalje.